usled opšte situacije u Bosni i Hercegovini. Tenzije su porasle i u Srebrenici. Pre izbijanja sukoba, od 37.000 stanovnika opštine Srebrenice, 3/4 su bili bosanski muslimani, a 1/4 bosanski Srbi. Početkom 1992. godine srpske paravojne formacije stigle su na područje Srebrenice i uz pomoć JNA počele da dele oružje i vojnu opremu lokalnom stanovništvu bosanskih Srba. Dana 18. aprila 1992. godine bosanski Srbi su silom preuzeli vlast u Srebrenici. Sada će vam sekretar, odnosno poslužitelj na grafoskop, staviti fotografiju iz vazduha samog grada Srebrenice, tako da ćete imati vizualni utisak samog grada. I vidjet ćete neke od glavnih mesta o kojima ću govoriti tokom sažetka. Dakle, 18. aprila 1992. godine bosanski Srbi su silom preuzeli vlast u Srebrenici nakon što je pobegla većina stanovnika bosanskih muslimana. Međutim, male grupe bosanskih muslimana pružale su sporadičan otpor i nanosile gubitke bosanskim Srbima. Nakon što je 8. maja 1992. godine ubijen iz zasede jedan od zapovjednika srpskih snaga, srpske snage su se povukle iz Srebrenice, a bosanski muslimani su se vratili. Premda su ponovo zauzeli Srebrenicu, grad je dalje ostao opkoljen srpskim snagama. U periodu od juna 1992. do marta 1993. godine srpske snage su vršile napade na Srebrenicu i okolne izolovane delove teritorije pod kontrolom bosanskih muslimana, što je imalo za posljedicu veliki broj izbjeglica i žrtava. U to vrijeme bosanski muslimani napadali su veliki broj sela i zaseoka bosanskih Srba, pre svega u potrazi za hranom, ali i oružjem i vojnom opremom. Krajem januara ili početkom februara 1993. godine bosanski Srbi su otpočeli veću ofanzivu na teritoriju pod muslimanskom kontrolom i zauzeli veliki broj sela, čime su značajno smanjili celokupnu teritoriju srebreničke enklave. U presudi se o tome govori kao o srpskoj zimskoj ofanzivi. Tokom druge polovine 1992. i početkom 1993. godine više desetina hiljada izbjeglica zbilo se u gradu Srebrenici i okolnom području. Uslovi života u Srebrenici bili su strašni i užasavajući. Neprekidno je vladala teška nestašica hrane, skoro da se umiralo od gladi, a higijenski uslovi bili su užasni. Tokom zime ljudi su živeli na ulicama na temperaturi ispod nule. Stanje se dramatično pogoršalo u martu 1993. godine, kada je delegacija UNPROFOR-a na čelu sa francuskim generalom Filipom Morionom uspela da izdejstvuje prekid većine borbi i dostavi izvesne količine humanitarne pomoći. U aprilu 1993. godine Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija proglasio je Srebrenicu zaštićenom zonom. U proleće 1995. godine optužen je pozvan da ode u Tuzlu i više se nije vratio u Srebrenicu. Kasnija sudbina Srebrenice bila je predmet drugih presuda ovog međunarodnog suda i njome se nismo bavili na ovom suđenju.
Sada ću govoriti o strukturi srebreničkih vojnih i civilnih vlasti. Do 18. aprila 1992. godine, dana kada su Srbi zauzeli Srebrenicu, skoro svi predstavnici opštinskih vlasti napustili su grad. Nakon što su bosanski muslimani ponovo zauzeli Srebrenicu u maju 1992. godine, ukazala se preka potreba da se organizuje efikasna odbrana. Dana 20. maja 1992. godine, neformalna grupa bosanskih muslimana, koji su već bili organizovani u zasebne borbene formacije u tom kraju, sastala se u obližnjem zaseoku Bajramovići kako bi obrazovala štab TO Srebrenica. Optuženi, koji je bio prisutan na tom skupu, izabran je za komandanta. Njegovo imenovanje su kasnije potvrdili Sefer Halilović, načelnik štaba Vrhovne komande armije Republike Bosne i Hercegovine, i Alija Izetbegović, predsednik Republike Bosne i Hercegovine. Dana 3. septembra 1992. godine štab TO Srebrenica preimenovan je u štab oružanih snaga Srebrenice. Od tada pa nadalje, sastanci su redovno održavani u cilju vođenja objedinjenih vojnih aktivnosti. Sve do demilitarizacije u aprilu 1993. godine, vojna vlast u gradu i oko Srebrenice nikada nije podvedena pod jedinstvenu komandu. Tokom tog perioda pokretane su inicijative za jačanje odbrane, poput stvaranja podregije i takozvane Drinske divizije, što je imalo za cilj grupisanje boraca bosanskih muslimana u opštinama Srebrenica, Zvornik, Vlasenica i Bratunac. Međutim, ta podregija nikada nije zaživela, a takozvana Drinska divizija nije znatnije doprinela okupljanju raznih borbenih formacija koje su dejstvovale na tom području. U proleće 1992. godine obrazovane su borbene formacije na teritorijalnom osnovu i izabrane su mesne starešine na osnovu ličnih kvaliteta poput hrabrosti i podviga. Iz tog razloga više njih, uključujući Akifa Ustića, Hakiju Meholjića, Ahmu Tihića i Ejuba Golića, da pomenemo samo nekoliko, iskazali su nezavisnost još u prvim danima sukoba i tokom celokupnog perioda relevantnog za optužnicu taj svoj stav nisu promenili. Oružane snage Srebrenice takođe nisu imale sve osobenosti jedne u potpunosti organizovane vojske. Osim nekoliko izuzetaka, nedostajali su oružje i uniforme, a borci su mahom živeli kod svojih porodica ili u improvizovanom smeštaju. Komunikacija, kako unutar Srebrenice, tako i sa spoljnim svetom, bila je veoma otežana jer nije bilo adekvatne opreme, vladala je nestašica struje, a telefonske linije su bile u prekidu. U leto 1992. godine uspostavljeni su organi vlasti u gradu Srebrenici, ne bi li se povratio red i mir i u izvesnoj meri uspostavio normalan život u opkoljenoj i izolovanoj enklavi. Dana 1. jula 1992. godine štab TO Srebrenica obrazovao je vojnu policiju Srebrenice, a Mirzad Halilović imenovan je za njenog komandira. Tu funkciju obavljao je do 22. novembra 1992. godine, kada ga je zamenio Atif Krđić. Takođe, 1. jula 1992. godine osnovano je ratno predsjedništvo Srebrenice, koje je preuzelo sva ovlaštenja predratne skupštine opštine i koje je trebalo biti najviši organ vlasti na teritoriji Srebrenice. Budući da se često dešavalo da su članovi ratnog predsjedništva takođe i članovi štaba oružanih snaga
i da su prisustvovali sednicama na kojima se raspravljalo o pitanjima kako od vojnog, tako i od civilnog značaja, stvorila se siva zona u kojoj je odnos nadležnosti i hijerarhije između dve institucije bio nejasan. I dešavalo se da ima neslaganja. Međutim, bilo je opšte prihvaćeno da je ratno predsjedništvo Srebrenice najviši organ vlasti u Srebrenici, a štab oružanih snaga je vremenom afirmisao svoje nadležnosti. Pretresno veće je sagledavalo krivična dela navedena u optužnici i krivičnu odgovornost optuženog u svetlu ovog veoma specifičnog konteksta. Sada ćemo preći na tačke 1 i 2 optužnice, odnosno kako se nazivaju optužnici, ubistvo i okrutno postupanje. Pređimo najpre na pravne aspekte. Kad je reč o ubistvu, od tužilaštva se zahteva da van razumne sumnje dokaže sledeće elemente. Najpre, osoba navedena u optužnici je mrtva. Zatim, po dva, smrt je prouzrokovana radnjom ili propustom protivnim obavezi delovanja optuženog ili delovanjem osobe za čije radnje ili propuste optuženi snosi krivičnu odgovornost i pod tri, radnje ili propust počinjeni su sa namerom lišavanja života ili nanošenja teške telesne povrede ili nanošenja teške ozlede u saznanje da će takav čin ili propust verovatno uzrokovati smrt. Kad je reč o okrutnom postupanju, od tužilaštva se zahteva da van razumne sumnje dokaže sledeće elemente. Najpre, radnju ili propust protivne obavezi delovanja optuženog ili delovanje osobe za čije radnje ili propuste optuženi snosi krivičnu odgovornost kojima se nanosi teška duševna ili telesna patnja ili teška ozleda ili koja predstavlja ozbiljan nacrtaj na ljudsko dostojanstvo i na posledku radnju ili propust počinjen sa namerom da se nanese teška duševna ili telesna patnja ili nanese teška ozleda ili ozbiljno nasrne na ljudsko dostojanstvo.